Poseta prodavnici najnovijih Microsoftovih proizvoda i rešenja u Sijetlu je, čini se, najbolji početak posete Americi za delegaciju iz Srbije na čelu sa premijerom. To je ujedno i uvod u potpisivanje ugovora sa tom vodećom softverskom kompanijom. Ugovor sa Microsoftom je važan ne samo zbog toga što ćemo sada imati licence za korišćenje njihovih softvera i programa, nego pre svega zbog toga što će on otvoriti mogućnost da se u Beogradu gradi i njihov razvojni centar, da se stepen naše saradnje podigne na viši nivo koji će zaposliti nekoliko stotina naših inženjera, visokoobrazovanih ljudi i samim tim biti važan za čitav region i Srbija time postati lider u IT tehnologiji u regionu. A da bi se ta vodeća pozicija zaista i postigla, delegacija će na sastancima sa predstavnicima kompanija poput Apple-a, Google-a, Oracle-a, HP-a, PayPal-a da predstavi prednosti ulaganja u informacione tehnologije u Srbiji. Mislim da je sada veoma važno da naša zemlja uhvati priključak sa svim tim kretanjima u modernom svetu. IT tehnologija, IT sektor je jedan od vodećih i nosećih. On može da bude pokretač razvoja. Ovo je prvi put da se organizuje trgovinska misija na najvišem nivou i do nje je došlo u saradnji sa američkom ambasadom u Beogradu. First, this fulfills the promise that Secretary Clinton made to the President and Prime Minister when she visited Belgrade late last year. Second, it's an example of the growing cooperation between Serbia and the United States. As Serbia joins the European family and the EU, we also want to have a continuing good relationship with Serbia. Third, I think it's going to help in the long run for young Serbians to get jobs because the economy needs some improvement. So it's going to be some American investment, some Serbian, young Serbians getting employed, some Serbian companies, and it's this synergy of working together. Dakle, u narednih 6 dana delegaciju iz Srbije očekuju sastanci sa 11 vodećih američkih IT kompanija. Također, Srbija će se predstaviti na investicionoj konferenciji u San Francisku, a na kraju premijera Ivicu Dačića primit će potpredsednik Amerike Joseph Biden. Iz Sijetla za Dnevnik, Vesna Damjanić-Branković.